Evo će biti dobra borba, poznavajući i tabor Čamila Jusića i Seferovića. Tu je Hari Seferović, jedan od trenera, tako Hari. Ali malo vas je više u areni. Ajmo malo se povucite, vidi mi Čupu dole. Kupranović, dole. Zovu te nešto što je bit, znači ću do auta dođi, dođi. Publiko vredi li ovo aplauz za publiko, vredi li ovo aplauz za publiko? Vredi, sigurno, ovo je jedna od udarnih borbi, ili tako gospodo? Jedna od udarnih borbi, borbi je dana između Bikomadača, Goluba i Brisana, Golub Senada Kukavici, Brisan Emira Jusića. Da čujem navijače Brisana, ima je se da dosta navijača Brisana. Uho, Emire, Emire, šta je ovo? Ima i Golub, Golub iz Hrustova. Ekspedicija iz Hrustova je danas stigla. I kako se vrti? Evo ga sad radi vidi. Goj. Goj. Sa bubom sad. Bravo. Gledamo dobru borbu. Kod Asima Osmanovića, crljeni ključe, 13.4.2024. Publiko draga, možemo li još ko zna koji put aplauzom nagraditi ovu borbu? Zaslužuju jedan i drugi bik, tako je publiko. Hvala vam u ime vlasnika Bikova Rača, hvala vam u ime Asima, hvala vam u ime oficijalnog komentatora. Dobra je borba, sigurno, a kakva će biti sljedeća između Bikova Rača? Bik po imenu ništa drugo nego Tyson. Od Adnana i Mehmeda. I Dino Remljak, zvani Čupo, dolazi iz Donjeg Vakufa sa svojim Rogešom. Samo za Edina Kačalića, za najjačeg organizatora svih kolega. Idemo, Edine, Edine! Pa vrijedi li još ovaj aplauz za publiku, stvarno vrijedi. Šta kažeš ti, sudija? Sudija, šta kažeš ti? Ma šta će drugo reći nego oba dobra. Danas gledajući mnoge vas, obilazite dosta korida, a ima oni možda koji su po prvi put na koridi.
Ja ću reći u Bosni i Hercegovini da nije ovih korida, vjerujte da bi mnogi oni bikovi koji su danas ih gledate i koji stare po 12 godina, a neki nisu ni zaklani, spomenici su im napravljeni. To je neprocjenjivo blago koliko toga ima, ali da vidimo sada, da vidimo! Ko će biti bolji, ko će biti jači, čuvajte se vi ispred mene, malo se pazite vi ispred mene. Odušće malo dalje, tako je. A dok nije kraj borbe, može li još jedan meč plus ovo što gledamo? Prašina se diže, crljen, crljene, crljeni, crljeni, ključ, asime, asime. Još su bili po crvi. Ajde, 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 Emire, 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 čestitamo Emire, čestitamo Emire. Kako slavlje, samo kako će to biti slavlje. Vidi Emira na rukama i Čamil na svojih navijača. Čestitamo, čestitamo. Ma slabu ušku, ali imao sam iz bosanskog pici. Dobro, ovo ima. Dobro, ovo ima.